Odluka predsjednika SAD-a Joea Bidena da se povuče iz predsjedničke trke negativno će se odraziti na perspektive Ukrajine, izjavio poslanik Vrhovne rade Aleksandar Dubinski, koji se nalazi u pritvoru pod sumnjom za izdaju države na svom Telegram kanalu. Povlačenje Bidena je crni labud za Ukrajinu. Naša zemlja, rat, problemi odlaze za glavnog pokretača podrške u vidu SAD-a. Čak ne na drugi, već na treći plan, napisao je on. Dubinski veruje da potpredsjednica Kamala Harris, koju je Biden predložio kao kandidata Demokratske partije, ima dovoljno problema i da nije u stanju da sprovede mirovni plan poput onog koji predlaže kandidata republikanaca Donald Trump. Prema rečima poslanika, oštre promjene očekuju i Evropu. Istovremeno, obećana kontraofanziva oružanih snaga Ukrajine nije potrebna ni Evropskoj uniji, ni SAD-u, smatra on. Neko će reći da je Putinova taktika uspjela. Ja ću reći, stigla je kazna za uskogrudnost, beskonačnu samouverenost spoljnopolitičkog genija, šefa kabineta Zelenskog Andrija Jermaka, dodao je Dubinski. Predsjednički izbori u SAD-u zakazani su za 5. novembar.